da činjenje hađame, odnosno izlazak krvi iz tijela uopćeno u bilo kom obliku da kvari post. A onda imamo hadis sljedeći, treći koji je naveo Ibn Hadžer, a Enes ibn Malik radijallahu anhu kala evvelu ma kurihatil hijđametu li saimi, kaže prvo, u početku je kaže bilo mekruh da se čini hijđama postaču. Ana Džafer ibn Abi Talib ihteđama vaho saimi, kaže Džafer ibn Abi Talib je učinio hijđama, postio je. Femrre bihi nebiju sallallahu sallam fe kala eftare hadhani, pa je prelazio pored njega vjerovjesnik sallallahu sallam i rekao iftarili se ova dvojica, znači onaj koji radi džama i onaj kome se radi džama. Suma rehasa nebiju ba'du fil hijđame til saim, a zatim je kaže dao vjerovjesnik olakšicu u hijđami za postača. Vokane Enesun jahteđimu vahva saim, a kaže Enes bi činio hijđamu a postio bi. Ravahul dare kutniju vakavahu, bilježi ga dare kutniju svome sunenu i smatra da je dobar, da je prihvatljiv hadis. Ostaje nam ovdje da prokomentarišemo vjerodostojnost ovih hadisa. Zanimljivo je ovdje da imamo ovaj prvi hadis. Naravno, ovaj hadis treći nisam spomenuo. Ovaj hadis treći sa njim se dokazuje da je u početku bila hijđama, da je bila zabranjena, pa je poslije data olakšica, odnosno da je derogirano to. Ili drugo tumačenje, da je hijđama u početku bila mekruh ili zabranja iz razloga što ona čini postača slabim. Slabi ga tjelesno, pa nije u stanju da izdrži post. Pa je poslije dozvoljena. Shodno kako su to protumačili učenjaci. Uglavnom, što se tiče ovih hadisa, zanimljivo ovdje da imamo ovaj hadis koji smo rekli da ga bilježi Buhari u svome sahihu od Abdullah ibn Abasa, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžamu i bio postač. Za ovaj hadis, znači, osnova je za hadise koji su Buhari i Muslimu da su oni vjerodostojni. To je opće prihvaćena stvar kod učenjaka ummeta. Međutim, zna se desiti da često naiđemo na neke hadise koji su kritikovani, a u Buhari su ili Muslima. Odnosno, ili kompletan hadis, ili određeni dijelovi hadisa. I to je opće poznata stvar, a to je, znači, rezimije govore o tome, znači, da se vraća na to da imam Buharija, imam Muslim, za taj hadis smatraju da je taj riječ ili dodatak u hadisu i kompletan hadis da je vjerodostojan, a drugim hadis smatraju da ima problem u tom hadisu, da ima slabosti ili da na stepenu dobrog hadisa i tako dalje. Jedan od tih hadisa je ovaj ovdje hadis. Bilježi ga Buhari u svome sahihu, znači ovaj hadis u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj dio hadisa, znači kritikovan je ovaj dio hadisa. Prvi dio hadisa u kojem spomenuto da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžamu, a da je bio muhrim, to su složeni da je vjerodostojna. Ali se razilaze oko toga da je učinio hidžamu u toku posta. I zanimljivo ovdje da je velika skupina muhadisa ocijenila ovaj hadis slabijim, da je ovaj dodatak u hadisu da ima slabosti. Poput imama Ahmeda ibn Medinija, ibn Ma'ina, Jahe ibn Katana, Sejida Katana, Ebu Hatima. A ovo su najveći imami hadisa. Najveći imami koji poznaju detalje slabosti unutar hadisa. I oni su na stavu da ovaj dodatak u ovom hadisu, koji navodi Buhari u svom sahihu, da je slab, da nije potvrđen, da nije vjerodostojan. I Allah zna najbolje, njihovo mišljenje ima snagu, ima osnova. Kad bi ušli u detalje toga zašto su to ono kritikovali, šta je pozadina toga i tako dalje. Gdje se desila greška, od kog ravije se desila greška, pa je tako preneseno. A to je duga priča. Uglavnom, ovaj drugi hadis od Šeddad ibn Eusa, u kojem je došao da je poslanik sada rekao da onu dvojicu da su se omrsili za ono koji radi hidžamu i kome se radi hidžama, taj hadis vjerodostojno opće prihvaćen kod učenjaka hadisa, da ga ne spominjemo, skoro većina učenjaka na stavu da je hadis vjerodostojan, osim što su tome izdvorili Ebu Hatim i Šafija, smatrali da je hadis slab, da ima slabosti, a ispravno ono čemu je većina imama hadisa, da je hadis vjerodostojan. Znači, vjerodostojan hadis u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se iftarli i hadžam, onaj koji radi hidžamu i onaj kome je učinjena hidžama. Ovaj treći hadis, ispravno da ovaj treći hadis slab, iako ima dare kutnika smatra vjerodostojnim, odnosno prihvatljivim, slab je iz više razloga, jedan od osnovnih razloga što ima u svom tekstu ima mahanu i nedostatak, a ima i slabosti kod određenih ravija unutar hadisa, dvojica ravija ima slabosti kod njih. Znači, šta je ovdje u tekstu hadisa problem, što je ovdje spomenuto za Džafera ibn Ebi Taliba, da je on
da je on stvar radio hidžamu i da je za njeg rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se iftario, a poenta je ovdje da ovaj događaj kada je to radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se on desio nakon oslobađanja Mekke ba'd al-fetr, a Džafer je ubijen u bici Gazvetu Mu'ta, ubijen u toj bici, a to se desilo prije oslobađanja Mekke. Pa tako je, znači, nemoguće da se, ako je ashab bio ubijen prije oslobađanja Mekke, da se spomine da je se desilo ovo njemu, da je za njeg rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se iftari, odnosno mrsio sa hidžamom, jer nije bio živ uopšte. Tako da ima tu problem sa te strane hadisa, hadis je slab. Ispravno da je hadis slab, da ima slabosti, također ima i određen ravije slabi u njemu. Uglavnom, rezime govora o ovoj temi, znači o temi toga da li izlazak krvi kvari post, znači sa hidžamom ili sa dobrovoljnim davanjem krvi ili sa vađenjem krvi kada se ode u bolnicu radi analize. Po tom pitanju imaju dva poznata stava učenjaka, shodno ovim hadisima. Prvi stav učenjaka, to je na čemu je džumhur učenjaka, odnosno tri mezheba mimo hanbelijsku, znači Hanefije, Malikije i Šafije i mnogi drugi učenjaci, Buharije, Ibn Hazmi i tako dalje, smatraju da hidžama, odnosno izlazak krvi iz tijela, ne kvari post. Dokazuju s ovim hadisom u Buhari, kojeg smo rekli u kojem ima slabosti, dokazuju sa hadisom, ima i drugi hadisi koji u stvari prevagnjuju ovo mišljenje na čemu je džumhur učenjaka, a to je hadis od Ebu Saida al-Hudrija, hadis vjerodosa, bilježi ga Nesai ibn Hezeim ibn Hibban, u kojem je došlo, kaže, rahasa Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem fil kubulat ili sajmu, a rahasa fil hijjame. Daje olakšicu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ljubljenju u toku posta, misli se supruge, u rahasa fil hijjame, ti dao olakšicu u činjenju hijjame. Hadis je vjerodostojan. Također ima drugi hadis kod Buharije od Šu'beta u kojem je došlo da je upitan Enes radijallahu anhu, ekuntum tekrhun el hijjame, da li ste vi smatrali da je mekruh ili da ne treba raditi postač hijjamu, pa je on rekao ala ahdi Rasulullah, znači to, da je to bilo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on rekao la illa min ajl ladaf, ne osim radi slabosti. Znači, smatra da mekruh radi slabosti, a u osnovi znači da je dozvoljeno. Ta dva hadisa u stvari prevagnjuju stav džumhura da je bliže ono na čemu su oni. Drugo mišljenje na čemu su inače hanbelije i taj stav su šestoko podržali Ibn Tejmije i Ibn al-Qayyim, smatraju da hidžama, odnosno izlazak krvi iz tijela, da kvari post. Dokazuju svojim hadisom Šeddad ibn Nefsa, koje smo rekli, za koje je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se iftarili onaj koji radi hidžamu i kome se čini hidžama. Hadis je vjerodostojan. Međutim ovdje, problem je ovdje, znači da li je ovaj propis derogiran ili nije derogiran, oko toga ima razilaž među učenjacima, a ispravan je stav, Allah zna najbolje, da je ili je derogiran ili je to bilo u početku islama, da je u početku bilo da je mekruh ili zabranjeno, a da je poslije dozvoljeno da se čini hidžama. I zato je prenosi imama Šafija da je on bio na stavu da je ovaj propis derogiran. Odnosno ovaj hadis, u početku bilo znači zabranjeno, a poslije derogiran taj propis. I bliže ispravni, Allah zna najbolje, znači da je dozvoljeno da se vadi krv, da se daje krv za analizu i sve što je vezano za vađenje, izlazak krvi iz tijela, odnosno ako se osoba posjeće i tome slično, da to sve ne kvari post, izvadi zub pa izađe krv, sve to ne kvari post na osnovu džumhura učenjaka i ovi dokaza koji smo ovdje spomenuli. Allah zna najbolje. Dobro. Sljedeći hadis koji govori o propisu upotrebe surme za postača. An Aisha radijallahu anha, an nabije sallallahu alaihi wa sallam ihtehada fi ramadan. Kaže Aisha radijallahu anha, je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam stavio surmu u toku Ramazana, odnosno u toku dana Ramazana. Vahu asajm, a bio je postač, postio je. Revahu ibn Mađe, u bisenedin da, i bisnadin daif. Bilježi ibn Mađe sa slabijim lance prenosilaca. Kale Tirmiziju, la jesihu fihi šeji'un. Kaže Tirmizi, nije ništa vjerodostojno u ovom poglavlju. Onda se postavlja pitanje, to je ono što naveo ibn Hađe. Postavlja pitanje zašto naveo hadis ako hadis slab, jel? Navio je zato iz tog razloga da stavi do znanja da u ovom poglavlju, u ovoj temaci nema ništa vjerodostojno. To što imamo od hadisa. Hadis govori o tome, u stvari nije pitanje samo surma,
zašto je surma problem? Ako osoba stavi surmu na oko toku posta, ona se, znači, malo istopi, odnosno prođe, uđe u oko i uđe u grlo i osjeti se gorčina u grlo. Pa se postavlja pitanje je li to kvari post ili ne kvari post. Slično tome je osoba, znači zašto ima ovaj hadis i ovaj propis, ima smisla se govori o njim, zato osoba ako stavlja zbog bolesti ili slično, lijekova, stavlja kapi u oči, zakapa oči, da li to kvari post ili ne kvari post. Slično oko učenjaci pridružuju ulazak tekućine neke na uho. Da li ono što uđe na oko i na uho kvari post? Znači, ovaj hadis govori o toj temi. Ispravno da ovaj hadis ovdje, da kažem ovdje ovaj hadis što je navedeno ovdje, da je ovaj hadis daif, pogotovo hadisi koji bilježi Ibn Mađe u svom sunenu, a niko drugi ga nije naveo taj hadis, većina takvih hadisa kod Ibn Mađe su slabi. Vrlo malo je hadisa kod Ibn Mađe, a da nisu naveli ostalim zbirkama Kutube Site, a da je taj hadis vjerodostojan. I potom je poznat Sunan Ibn Mađe potom je, znači, ako je došao sa nekim hadisom koji nije spomenut u drugim hadijskim zbirkama Kutube Site, odnosno u ostali pet hadijskih zbirka osnovnih, taj hadis je slab. To je jedno opće poznato pravilo. Dobro. Hadis je, znači, slab i na njega se ne možemo osloniti. Međutim, ovdje imamo razilaženje kod učenjaka, da li znači ulazak, da li ulazak tekućine u oko ili uho, da li ono kvari post. Po većini učenjaka, prvi stav učenjaka je da ne kvari post, a to na tome su u stvari tri mezheba, opet tri mezheba mimo Hanabila, to su hanefijski, malikijski, šafijski, smatraju i sa njima na tom stavu Ibn Tejmije, da ne kvari, znači, ulazak bilo kakve tekućine ili na oko ili na uho, ne kvari post. Prvi je dokaz stvari što ovaj hadis ovdje, što, znači, ovaj hadis, on je slab, da je on vjerodostojan, vahu asaim, došlo je, znači, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio surmu, a bio je postavač, što znači nema smetnje da stavi nešto što može da uđe u oko i što uglavnom i uđe, da to kvari post, on to ne radi. Da je hadis ovaj vjerodostojan, bio bi dokaz. Međutim, bliže je to da je ispravnost toga stava se zasniva na tome što u stvari oko i uho nisu prirodan otvor na tijelu kroz koji ulazi hrana i piće. I nije potvrđeno ni jednom vjerodostojnom hadisu da ulazak tekućine na oko ili na uho, da ona kvari post. Znači, ovo su jači dokaz, to da kažemo, nema dokaza za to da kvari post. I druga stvar, znači, oko i uho nisu prirodno otvorena koji inače ulazi hrana i piće, za razliku od usta i od nosa. Zanimljivo ovdje, kad spominju nos, većina učenjaka je na stavu da na nos, ako uđe tekućine ili nešto drugo što se ubaci u tijelo, da to kvari post. I to dokazuju sa onim hadisom koji bilježi četvorica, odnosno ashab sunin, kojim je došlo da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Bale histin sha qilan takune saima", nastoji da dobro da izapereš nos osim ako si postač. Kažu, izuzetak ovdje u hadisu je došao, hadis je vjerodostojan, zašto da znači, ne nastojiš dobro da ispereš nos ako si postač, iz razloga što ako pretjeranim ubacivanjem vode u nos, znači u osnovi je dozvoljeno, ali pretjerano ubacivanje vode u nos može uzrokovati da ti uđe voda u nos, odnosno uđe u grlo i uđe u organizam i time se, zašto je to došlo u hadisu, izuzetak da to ne radi dok je postač, pa zato što, znači, da ne kvari to post, ne bi došlo upozorenje da to ne radi dok je postač. I to je ispravniji stav učenjaka, da ako se ubaci tekućina kroz nos ili nešto bilo što drugo i što uđe u grlo, u usta i osjeti osoba da je ušla, da je time pokvaren post, za razliku od oka i od uha. Da nastavimo u temu za oko i uho. Znači, rekli smo, prvi stav učenjaka, tri mezhebe, da ne kvari post. Drugi stav učenjaka, na čemu se inače Hanabila, Abdullah ibn Mubarek, to je da ulazak na oko i na uho, bilo kakve tekućine, da ona kvari post. Po njima, znači, ako bi osoba zakapala oko, u toku posta pokvarila bi post. Uglavnom, on dokazuje još s jednim drugim hadisom,
u kojem ima slabosti da ga ne navodimo, nema, znači nema dokaza sa kojim mogu da dokazuju ovaj propis. Tako da ispravni stav ono na čemu je džumhur učenjaka. Dobro. S tim smo završili, da idemo dalje na sljedeću temu. Sljedeća tema koja govori o tome ako osoba i zaborava, pojede ili popije nešto u toku posta. Kakav je propis njegovog posta? A ne bi Hurajrata radijallahu anhu, kala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, men nesije wa huwa sa'im. Ko zaboravi, kaže da Hurajra se prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, men nesije wa huwa sa'im, ko zaboravi, a postaće fa ekala au sharibe, pa nešto pojede ili popije. Feljutimme saumehu, neka nastavi svoj post, fa innema at'amahu Allahu wa saqahu. Njega je, jer je njega, kaže, nahranio Allah i napojio ga. Mutefakun alihi, hadis je mutefakun alihi, znači bilježi ga Buharija Muslim u sva dva sahiha od istog ashaba, od Ebu Hurajre. To je, znači, jedan hadis, i znači navodi i drugi hadis vezan za ovu temu, a to je sljedeći, kaže, volil hakim, a hakim, kaže, u svom mustedreku, prenos sljedeći hadis, men, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, men eftara fi ramadane nasijen fela kada alihi vela kefare, wa huwa sahih. Kaže, men eftar fi ramadan, ko se iftar ili omrci u toku Ramazana i zaborava, fela kada alihi, nije obavezan da naposti taj post kefare, niti da učini kakav kefaret. Wa huwa sahih, kaže Ibn Hajar, da je ovaj hadis vjerodostojan. Uglavnom ova dva hadisa, što se tiče ovog drugog hadisa, znači prvi hadis mutefakun alejhi, nema sumnje oko njegove vjerodostojnosti, ovaj drugi hadis kod hakima, neki učenjaci smatra da ima u njemu slabosti, kao što kaže Ibn Adi Darekutni, da ima određen teferu, da se izdvoji jedan ravi Ibn Merzuk s ovim hadisom, tako da ovaj hadis, znači, je došao kao neki, sa čime ovdje problem ovog hadisa? Ovaj hadis ima jedan bitan dodatak, a to je da je spomenuto tekstom fela kada ali, da nije dužan napostiti, ni treba dati kefareta. U prethodnom hadisu mutefekun alihi nije spomenuto da li treba napostiti ili ne treba dati kefaret. U tome je razlika. Uglavnom, ovo su ova dva hadisa naveo ovdje, jer se na njih vraća propis ovaj, a ova mesela ima ona se odražava i neka druga pitanja poput kupanja, poput ispiranja usta, obacivanje vode u nos, ulazka muhe, prašine u usta, da li to sve kvari post, ne kvari post, spomenut ćemo to poslije nakon ovog hadisa, inšala. Uglavnom, sa ovim hadisima ovdje spomenutim, dokazuje se da osoba koja pojede ili popije nešto u toku posta i zaborava, da nema grijeha u tome i da nije dužna nadoknaditi na posti taj dan posta. Znači, nije prekinula post time i nije dužna nadoknaditi. To je prvi stav učenjaka i na njemu je većina učenjaka, džumhur učenjaka zauzima taj stav. Čak neki kažu, jel, da skoro da nema razilaženja, međutim ima razilaženja po tom pitanju. Znači, smatraju, znači, da osoba kao tako, naravno ovdje se podrazumije da treba naglasiti, ako osoba pije ili jede, pa se sjeti u toku pijenja i toku jedenja da posti, obaveze vađive odmah automatski da ostavi, znači, i hranu i piće koje ima. I čak ako ima zaloga u usma, dužna da ga izbaci, a ne da nastavi dalje. Ili ako je već završila jedenje i pijenje, pa nakon toga se sjeti da posti, odnosi se hadis i ovaj propis na nju. Ne odnosi se na onog koji se sjeti da posti, a jede i pije, pa kaže, da, kad sam već krenuo da ja sastavim. I znači, time automatski, znači, to već ulazi u namjerno jedenje i pijenje. Ali ako je nenamjerno to uradi, bez obzira koliko se najede i koliko popije, potpada pod ovaj propis, a to je da nije obavezan napostiti taj post, niti ima grijeha. Dokazuje naravno s ovim prvim hadisom u kojem je došlo, znači, kome se to desi, zaborava da pojede, popije, neka nastavi postit, kaže, neka nastavi postit, jer ga, kaže, time nahranio Allah i napojio. Međutim, znači, na tome većina učenjaka, džumhur učenjaka, sa druge strane izdvojio se ima Malik, i Malikije.
i njegov šejh Rabija Turaj ibn Abi Lejle, tako njih trojica, su izdvojili sa stavom, kažu da u stvari osoba koja iz zaborava pojede i popije, da je ona pokvarila post. Ona je pokvarila post, obavezna je da naposti, znači nema grijeha, slaže se da nema grijeha, ali pokvarila post i obavezna je da naposti taj dan. Šta je njima dokaz? Dokaz je, kaže, to što je došlo u hadisu, da nastavi postit, to je zbog toga, kaže, zbog svetosti Ramazana. Ramazan ne treba jesti i piti, svakako ne treba više da posti, pogriješila je, ali da se omrsla, nema sumnje da se omrsla. Zašto se omrsla? Pa kaže, zato što uradila nešto, pojela je popila, što u osnovi kvari post. Što je zaborava, ali nije zaborava, to je sad druga stvar. Pravi analogiju, jednu zanimljivu analogiju, vrlo bitnu analogiju. Ako recimo osoba klanja jaciju namaz i zaborava umjesto 4 rekata klanja 3 rekata i kad završi namaz sjeti se da klanjala 3 rekata. Je li ispravan namaz ili nije ispravan namaz? Po iđma učenjaka, batil namaz. Što? Pa zato što 4 rekata fali rekat. Je li tako? Znači treba ponoviti. Treba ponoviti namaz. Što? Zato što fali ruknovi namaza. Fali nešto, bez čega namaz ne može. Tako i ovdje kaže, urađeno je nešto što je pokvario namaz. Znači, uradilo se nešto što kvari namaz. To je njihov dokaz, argument. Znači, kako može biti? Jedno je da nema grijeha i zaborava nema grijeha. Ali to, ako nisi s nečim došao ili radio nešto što kvari u osnovi ono što radiš, kako može biti ispravno? To je njihov argument. I on ima smisla. Međutim, kažem, ovaj hadis i hadis koji je došao poslije, koji smo spomenuli, u kojem je spomenuto da fela qada alejhi wala kefare, nema znači napaštanja za njeg, niti treba kefare tu raditi. To također podupire jedan drugi hadis od Ebu Hureyre, koji bilježi Ibn Huzejme, da je Rakutni Ibn Hibban sa uvedosnom lancu prenosilaca, a to je da je došlo, kaže, ida ekele sa imunasijen, došlo u tekstu da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kada postač iz zaborava nešto pojede, a u šerbi ili popije nasjen, fa inema huva riskun saqahullahu alayhi. Kaže, to je risk, to je obskrba, znači to je hrana koju je Allah dželešanuhu njemu dao. Wala qada alayhi, i nije obavezan da naposti. Znači, direktan tekst hadisa, hadis vjerodostojan, ovaj dodatak nas interesuje, to je došlo, wala qada alayhi, znači nije dužan da naposti. Što podupire stav džumhura učenjaka. Znači da osoba koja to uradi, da nije dužna, znači da naposti taj dan. I to je ispravniji i bliži stav, i na tome većina učenjaka, osim ovo što smo spomenuli da se izdvojili učenjaci. Zašto kažemo da je ispravniji? Zato što ima tekst hadisa. Imamo tekstove hadisa koji presuđuju po tom pitanju i nema potrebe da pravimo na analogiju da kažemo učinjeno nešto, urađeno ovo, fali ono. Znači, tekst hadisa, kada dođe tekst hadisa, nema tu više nikakve analogije, nego se predajemo tekstu hadisa. Dobro. Pod sličan propis nam popadaju mesele i osoba kupanja. Ako se osoba kupa, svejedno u kupatilu, ili u bazenu, ili na moru, ili u rijeci, pa u toku kupanja se desi da popije vodi. Da li je time pokvarila, a nije namjerno, nije htjela. Da li je time pokvarila post ili nije, ispravno da nije pokvarila post. A to što je mogućnost da će ona popiti vodi, ne zabranjuje joj da se okupa. Dozvoljeno da se okupa. Dozvoljeno da se okupa toku posta, a pogotovo to dokaz je zato onaj hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao bi, nastupilo bi vrijeme zori, znači počeo bi post, on bi bio džunub, pa bi uzeo gusul nakon toga, što znači u toku posta je okupao se, što je dokaz da je dozvoljeno se kupati u toku posta uz mogućnost da uđe voda u usta nenamjerno, time nije zabranjeno kupanje. Također i zapiranje usta i nosa u toku abdest, kada abdestimo. Mogu, znači, velika mogućnost da uđe nekoliko kapi ili vode nenamjerno u usta. I u usta, u grlo ili kroz usta ili kroz nos. Ispravno, znači, naravno da to ne kvari post. Bitno je samo, znači, poenta je ovdje, pravilo je tu da to ne bude namjerno. Ako nije namjerno, to ne kvari post, a potpada pod istu meselu. Slično tome učenjaci pridružuju i ono što se često dešava, a to je da se zna desiti, zavisi kako kojim mjestima, da osoba hoda, ide putem i tako dalje, pa uleti mu mušca u usta i proguta je.
da li je, a ušlo je na usta, ušlo je na mjesto gdje nešto što kvari post. Da li to kvari post, ne kvari post, a naravno nije namjerno, ko bi mušticu pojeo namjerno. Ili prašina, digne se prašina, velika ogromna prašina, pa se osoba naguta prašine. Da li ta prašina kvari post ili ne kvari post? Ispravno, znači, sve potpada pod istu ovu meselu, a to je nenamjerno, znači, nenamjerni ulazak u tijelo na usta, bilo što od vode i od hrane, i svejedno bilo to izvorna hrana i piće koja se piju ili ne piju, ili bilo neka druga materija koja se inače ne konzumira kao jelo i piće, to ne kvari post. Sad sve se vraća na ovaj hadis ovdje spomenuti. Sljedeći hadis, povraćanje. Da li povraćanje, hadis koji govori o povraćanju, da li povraćanje kvari post? Po tom pitanju Ibn Hadžer je naveo ovdje jedan hadis, a to je u hadise došlo an Ebi Hurajrata radijallahu anhu, kale Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, znači ovdje Hurajra spremca da reka Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, men dhara'ahu l'qaj'u fela qada alaihi. Kaže, ko nenamirno povrati, fela qada alaihi, nije dužan da naposti taj post. Znači, a riječ je ovdje, naravno, hadis govori o postu. وَمَنْ اِسْتَقَاءَ فَعَلِهِ الْقَدَى. A onaj ko namjerno povrati, فَعَلِهِ قَدَى, on je obvezan da naposti post toga dana. Naravno, jasna je ovdje razlika između namjera i nenamjera. Samo da završim tahriđ hadisa koga navodi, jer vahod hamsetu wa adlehu ahmed wa qavvahu darakutniju. Kaže, bilježi ga petorca, znači rekli smo četvorca ashabu sunina, Ebu Dawud, Ebu Tirmizi, Nesai i Ibn Mađe, i peti je imam Ahmed u svojem usnedu, wa adlehu ahmed, znači Ahmed smatra da ima skrivenu mahan ovaj hadis, ima slabosti. Kaže, wa qavvahu darakutniju, a darakutni smatra da je hadis dobar, prihvatljiv. Uglavnom, znači, u hadisu kaže, ko nenamjerno povrati, znači nije njegovom voljom, nije nešto učinio, uradio, poput onog da se stavi prst u grlo, da izazove povraćanje. Znači, ko nenamjerno povrati, nije obavezan da nadoknadi post toga dana, a ko namjerno to uradi, obavezan je da napusti taj dan. Tako je, to je tekst hadisa. Međutim, ovaj hadis ima problem. Ovaj hadis ima problem sa koje strane, što ovaj hadis, iako sened, lanac prenosilaca ovog hadisa po vanštini je prihvatljiv, vjerodostojan, jer su ravije pouzdane, veliki imami hadisa smatraju da hadis ima problem, da ima mahan, da ima skrivenu mahanu. Od njih je Imam Buhari. Imam Buhari smatra da ovaj hadis je slab. Da ovaj hadis je slab. Također ima Mahmed, od njeg se prenosi. Također Darimi isto ima mišljenje da ima skrivenu mahanu. Pored njih Ebu Daud, Nesai i Tirmizi su na istom stavu. A onda sa druge strane se prenosi od samog Darekutnija, koji je rekao na jednom mjestu da je hadis prihvatljiv, na drugom mjestu rekao da hadis ima slabosti, kao što prenosi od njeg Ibn Mufli. Znači, ovi imami hadisa da kažu da neki hadis ima skrivenu mahanu, da ima slabosti, znači to govori jednu veliku krupnu stvar, a to je stvar za zaista hadis. Znači, sad možemo ući u detalje zašto je hadis ima slabosti i tako dalje, što je duga priča. U svakom slučaju, čak imam Buharija u svome sahihu navodi Ebu Hurajre ennehu kale idha qaa fela juftir wa innama yukhriju wala yulaj. Prenosio od Ebu Hurajre, imam Buharija u svome sahihu, da je rekao, kada neko povrati, ne treba, nije omrsio se, znači nije pokvario post. Kaže, u inema juhriđu voda juđi, kaže, jer u stvari on izbacio organizma, ne ubacio organizam. Ono što kvari post je ono što se ubacio organizma, ne ono što se izbacio iz organizma. A za njima ima to jedno pravilo, neki islamski pravnici su pokušali napraviti pravilo, da ono što izlazi iz organizma, da to kvari post, odnosno što ulazi u organizam kvari post, a ono što izlazi ne kvari post. Pa su pravili neku analogiju, znači ako osoba povrati, ne kvari post, ako osoba izađe krv, ne kvari post, a ako se ubaci u organizam na bilo koje dio tijela,
bilo što organizam da se ubaci, da to kvari. A to pravilo u stvari nije ispravno jer hadisi se ne podudaraju sa time. Onako sam usput to spomenuo. Uglavnom, ovaj hadis, znači problem je što ovaj hadis ima slabosti. Što ovaj hadis slab. A onda ovamo imamo s druge strane kakvi su stavovi učenjaka po pitanju toga namjernog, nenamjernog povraćanja. Uglavnom, džumhur učenjaka je na stavu da onaj ko namjerno povrati, da je time pokvario post. Znači, džumhur, odnosno velika većina učenjaka je na tom stavu. A onda imamo sa druge strane, imamo manju skupinu učenjaka, odnosno ovdje zvanična sa četiri mezeba su na ovom stavu. Zvanična sa četiri mezeba, stavovi sa četiri mezeba su na tome ko namjerno povrate po kvari post. Naravno, ne namjerno, ne kvari post. A imamo sa druge strane drugu skupinu učenjaka koji kažu da povraćanje ne kvari post. Namjerno, nenamjerno. To se prenosi od Ibn Abbas, od ashaba, od Ibn Abasa, Ebu Hurere, Ibn Mes'uda, radijallahu anhu. Tri ashaba se taj stav prenosi. A onda od tabiina, od Ikrimeta, i taj stav, i na tom stavu bi imam Buharija. Da nema razlike između znači namjernog, nenamjernog, i taj stav se prenosi od imama Malika, mada je zvanični stav malikijskog mezheba da kvari post namjerno povraćanje. A ovaj stav, znači, da ne kvari post, dovoljno su da je ova skupina ashaba bila na tom stavu. A dobro, postav pita šta je njima dokaz da ne kvari, kaže zato što ništa nema vjerodostojno po tom pitanju. Ovaj hadis kaže nije vjerodostojan. Nema ništa vjerodostojno po pitanju toga da namjerno povraćanje kvari post. Međutim, imamo s druge strane da su neki učenjaci prenijeli iđma učenjaka na tome da onaj ko namjerno povrati da pokvario post, a to je Ibn Munzir. Ibn Munzir inače ima knjigu koja zove Iđma i sakupio tu sve na čemu se složni učenjaci. Redno, iz početka, znači fiskih poglavlja do kraja, sve na čemu su složni učenjaci. Između ostalog spomenuo je znači da onaj ko namjerno povrati po Iđma učenjaka kvari post. Također, to prenosi Ibn Kudame od njega, od Ibn Munzirija. Međutim, u ispravnosti tog iđma nije svaki iđma da se tvrdi da nešto iđma učenjaka, da je konsenzus učenjaka, da su složni učenjaci, da je to tačno da je to tako. Znali su tvrdi da je recimo da je iđma učenjaka na tome da recimo da je alkohol nečist, da je iđma učenjaka na tome da izlazak krvi kvari abdest i tome slično. Spominju su određeni iđmaji konsenzusi, a u stvari je tačno da ima razilaženje kod toga. Iđma učenjaka da je, recimo, da se svinjska koža štavljenju ne može postati čista i tome slično, a nije iđma učenjaka. Dobro. Uglavnom, ovaj drugi stav učenjaka, mimo džumhura, snagu i osnovu. Zašto? Zato što je hadis slab i zbog toga što imamo skupinu ashaba koji su bili na tom stavu. Bili su na tom stavu, znači da namjerno povraćanje ne kvari post. A onda ovam, znači uglavnom učenjaci, većina učenjaka, džumhur učenjaka radi po ovom hadisu koji smo ovdje spomenuli. Radi po ovom hadisu, znači vraća se na njegu u osnovi i čak tvrde u mnogim fiskim knjigama da nema razilaženja oko toga. Da nema razilaženja oko toga da namjerno povraćanje kvari post. A već smo rekli malo prije, da je to samo tvrdnja, da to nije, znači, da se oko toga učenjaci nisu složni. Čak i imam Hatabi prenosi da ne zna da postoji razilaženje oko toga da namjerno povraćanje kvari post. Uglavnom, znači, da znate da imaju potom pitanje dva stava. Ono, naravno, bolje je da se osoba drži ono na čemu je džumhur učenjaka, što je sigurnije, ali ako neko izabrao i držao stava ovog na čemu je da uopće pokvaranje ne kvari post, pogotovo za ljude koji su iskušani sihrom, pa liječenjem, sihrom, učenjem ruke i tako dalje, osoba povraća, a prilikom učenja ruke osobi koja je obsihrena, često ona povraća. I kada ona povraća, da li je ono kako ona što povraća, da li je njeno povraćanje namjerno, nenamjerno? Ili namjerno? Kako je nenamjerno ako učač uči, ciljno da se izbaci sihr?
I, znači on izaziva namjerno, a ona samo po sebi nije htjela da povrati. Tako dalje, znači to sad dilema uopće, je li to namjerno, nije namjerno. I to je sad tema za sebe. Jel? Uglavnom, znači džumhur učenjaka je na stavu da namjerno povraćanje kvari post na osnovu ovog hadisa, a rekli smo da u njemu ima slabosti. Ostalo nam još ima vremena da obradimo propis posta na putovanju. Ibn Hadžer ovdje spomenuo tri hadisa, duža hadisa, uglavnom zaokvirio je tu otprilike kako jesu stavovi učenjaka po pitanju postača. Spomenut ćemo te hadise, on sam po sebi dovoljni, bez komentara. Kaže prvi hadis od tih hadisa koji govori o postu putnika, kaže An Džabir ibn Abdullah radijallahu anhuma ena Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem kharaja amel fath ila Mekka fi Ramadan. Kaže Džabir se prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao na dan fetha, znači kada je osvojena, oslobođena Mekka. Izašao je u Meku, u Ramazan, tok Ramazana. Fesame hata velaga Kural Ramim, kaže, pa je postio sve dok nije došao do jednog mjesta koje se zove Kural Ramim. Kaže, fesame nas, pa su ljudi sa njim također postili. Znači, tok Ramazana. Thumme da'a bi qadehin min maj. Zatim tražio da mu donesu posudu sa vodom. Ferefa'ahu, pa je podigao tu posudu hata nezara nasu ili dok, tako da su ljudi pogledali u njega. Thume šeribe, zatim popio tu vodu iz posude. Fekile lehu bade dalik. Nakon toga mi je bilo rečeno, kaže, ina bada nasi kad same. Kad neki ljudi, kaže, i dalje posti. Kale ulaikel usat. Oni su, kaže, neposlušni, oni su nepokorni, misli se nepokorni njemu, jer ukazuju treba da se iftari. A bili su, znači, u toku, znači bili su putnici na putovanju, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako postupio. Postili su, pa se u toku posta iftario, omrsio. Kaže, wa fi lafzin qila lahu, a kaže, u drugom tekstu hadisa je došlo, istog ovog hadisa, da mu je rečeno, inna nas ja kad šeqa alihimu sijamu, wa innama jentezirune fima faalt. Kaže, ljudima je teško da poste, jer su bili na putovanju, naravno, kaže, wa inama jantezirune fima faalt, kaže, on čekaju, kaže, šta ćeš ti uraditi, fada bi qadehin min vajn, pa tražio da mu donesu posudu vode, ba'del asr, nakon ikindije namaza, znači ostalo malo do iftara, fešerib, pa je on popio, ravahu muslim, ovaj hadis, znači sa svim ovim dodacima, bilježi ga muslim. To je jedan hadis. Drugi hadis koji je spomenuo ovdje Ibn Hadžer, kaže, van Hamzata ibn Amr Aslami, radijallahu anhu, ennehu kale ja Rasulallah eđidu bi kuvaten ale sijan fi sefer. Kaže, znači Hamze se prenosi Ibn Amra, da je rekao Allahu poslanić, kaže, ja smatram da imam snage da postim u toku putovanja. Fehel alejje džunah, imam li ja u tome grijeha? Fekale Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, hije ruhsatu min Allah. Pa mu je odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, to je olakšica od Allaha. Femen ehade biha fehasen. Ko uzme tu olakšicu, dobro je. Omen ehabbe en jesume fela džunahali. Ako voli da posti, nema u tome grijeha. Ravahu muslim, bilježi ga muslim. Kaže Ibn Hadžer, vasluhu fil mutefaqi. Osnova ovog hadisa je u mutefaq alihi min hadithi Aishete ana Hamzat ibn Amr Sa'ala. Kaže u hadisu da iše da je Hamza pitao ovo što je pitao. Uglavnom, ovo su ta tri hadisa, ovaj treći, znači rivajet od zadnjeg, koji govori o ovoj temi. Imamo i drugi hadisa, naravno, ovaj hadis ovdje što spomenuo da iše, ima ovdje nešto što nije Ibn Ređab spomenuo, u njemu je došlo da je Hamza Eslemi rekao, kada je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao in šite fe sum, in šite fe eftir. Ako hoćeš, kaže, posti, ako hoćeš, iftari se, omrsi se. Znači, postač ima širine u tome. Dobro, uglavnom, svi ovi hadisi ovdje koji su spomenuti ukazuju
ovdje, znači ovdje ova dva rivajeta, a inače mnogo hadisa, da znate, u Buhari i Muslimu, tefko na lih hadisa i u rivajetima kod Buhari i kod Muslima, mnogo hadisa koji govori o postu u toku putovanja. Uglavnom, džumhur učenjaka dokazuje sa spomenutim hadisima da je musafiru dozvoljeno i da posti i da ne posti. Šta izabere od toga dvoga? I na to je džumhur učenjaka i to je ispravan stav, Allah zna najbolje. Jedino se razilaze oko toga, u stvari, šta je bolje za putnika, da posti ili da se mrsi da iftari. Koje je od toga dvoga bolje? Znači, većina učenjaka, odnosno učenjaci, sve četiri mezeba su na stavu da musafir ima, kada je u toku posta Ramazana, ima olakšicu, znači, ili da ne posti, ili da posti ako on hoće, ako vidi da je to dobro za njeg i procijeni on sam. Međutim, sa druge strane se izdvojio Ibn Hazm i Imam Davud Zahir, izdvojili se, smatraju da nije dozvoljeno musafiru da posti. To ovaj suprotan stav od džumhura. On kaže, nije dozvoljeno da musafir da posti. Zašto nije dozvoljeno da posti? Pa kaže, zato kaže, ima kuranski ajet. Kuranskom ajetu došlo, fa men kane minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin ukhra. Min ayamin ukhra. Kaže, onaj koji je od vas bolestan ili musafir, neka naposti drugi dan. Znači, mora se iftariti. Kaže, iz ajeta razumije da se mora iftariti. Nema nikakve olakšice. Kaže, također ovaj hadis što ovdje spominjem, ovaj prvi hadis kod Muslima, kada je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem onima koji su postili, kada je on uzeo vodu i popio, ulajke lu sat, ulajke lu sat. Oni su, kaže, nepokorni. Da je bilo dozvoljeno da posti, ne bi rekao da su nepokorni. Što su nepokorni? Također imamo treći hadis koji mu tefekun alih, da je došao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je vidio da se ljudi okupili oko jednog čovjeka, pa je pitao i da su iza njega stavili ko neku nastrešnicu, pokrili ga da sunce ne udara u njeg, pa je pitao šta je sa tim čovjekom, oni su rekli da je on postač, da posti. Pa je, a bili su na putovanju, kaže, lejse minel birri saumu fisefer, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije od dobročinstva da se posti na putovanju. Kaže Ibn Hazim i Ibn Dawud, kaže, ovi hadisi, ovaj, svi argumenti ukazuju da nije dozvoljeno postiti na putovanju. To je njihovo mišljenje, s time se izdvojili. Naravno, ovo ima snagu što oni kažu, ovo ima snagu da nije drugih hadisa, mnogo hadisa koji kazuju jasno i dijelom i riječima da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da musafir i može i da posti i može da i da se mrsi, da se iftari. Dobro. Uglavnom, može se odgovoriti na ovo zašto je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovima gore u lajke lu sat. Oni su nepokorni, rekao njima da su nepokorni zato što nisu njega slijedili, jer on pokazuje da se treba iftariti. I trebalo se od njega da slijedi u tome. I zbog toga su nepokorni. Nije rekao da činili haram, da imaju grije, nego su nepokorni s njem u lajke lu sat. Također, kada je rekao za olejse minet birri saum sefer, za onog što se okupilo oko njega kada je postio, zato što je rekao je za njeg da nije dobročinstvo da se posti u toku putovanja, zašto? Zato što njemu bilo teško. On je upao u nesvijest, legao i natrili ga od ozgo da bi on postio. Znači, nema smisla, znači, i sad time hoće dobročinstvo. Znači, sam sebi otežava nešto što ne traži od njeg islam i šerijat. Dobro, uglavnom učenjaci razilazi oko toga šta je bolje, postit ili iftar su u toku putovanja. Uglavnom, džumhur učenjaka, na čemu su Hanefije, Šafije i ostala većina učenjaka, su na stavu, znači na stavu su za postača, da mu je bolje da posti. Ali pod uslovom, znači, da nema mešeke niti štete neke. Znači, da mu nije teško, niti će nanijeti svome tijelu neku štetu. Da je bolje da posti. Druga skupina učenjaka, na čemu inače imam Ahmed, koji kaže da je bolje da se uzme olakšica fitra, odnosno da se iftar, da ne posti, da se mrsi. Što kaže? Zato što je došlo u tekstu hadisa, hije ruhsatu min Allah, to je olakšica od Allaha, a u drugom je hadisu došlo da Allah Dželešanuhu voli olakšice, da voli olakšice koje daje u propisima vjeri. Prema tome, ako voli olakšica, ovo olakšica, bolje je, znači, da ne posti. I treće mišljenje, oni koji kažu, zavisi od stanja, šta mu je lakši. Ako mu je olakšano tog putovanja post i nema nikakve smjetnje teškoće da posti, bolje mu da posti. Još je musafir, još posti. A kaže, ako mu je teško u toku putovanja da posti i sebe, znači, tjelesno,
iscrpljuje, da je bolje za njeg da ne posti. Znači, da je bolje vrijednije, sevapnije da ne posti. Ovo inače mišljenja izabrali su neki od učenjaka, Mudžahid, Katade, Ibn Munzir i tako dalje, neki drugi manji poznati učenjaci. Uglavnom, sad nam dolazi još neki drugi propisi, neki hadisi, pri kraju smo ovog glavnog poglavlja, a mi ćemo nastaviti dalje, pošto smo približili se, koliko je ostalo? 4 minuta. Ništa, onda ćemo prekinuti ovdje, dok se pripremi da se iftar. Ako neko nešto ima da pita, molim Allah dželešanu da poveća fiku vjeri, da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Ako ima neko nešto da pita, vezan za ovo, ehlen ve sehlen.